Poštovani gledaoci, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Srbije Zorana Mihajlović izjavila je da izgradnja pruge Beograd-Budimpešta počinje sledeće godine i da je to najveća investicija u regionu, okvirne vrednosti 1,1 milijarda evra. Zorana Mihajlović je u intervju u agenciji Beta rekla da se kao početak realizacije tog projekta računa potpisivanje okvirnog ugovora u Kini u novembru ove godine, ali da će konkretni radovi početi sledeće godine, kada se završi kompletna projektno-tehnička dokumentacija. Zajednica srpskih opština u skladu je sa Ustavom i kosovskim zakonima, odlučio je Ustavni sud, objavio je prištinski portal Ljajmi.net. Zajednica srpskih opština predviđena je briselskim sporazumom koji su krajem avgusta u Briselu potpisali predstavnici Beograda i Prištine. Izvori portala Ljajmi.net saopštili su da će Ustavni sud odluku objaviti pre kraja ove nedelje, tačnije pre novogodišnjih i božićnih praznika. U odluci će se prema istim izvorima konstatovati da zajednica srpskih opština nije u suprotnosti sa Ustavom. Sporazum je krajem oktobra na procenu ustavnosti Ustavnom sudu poslala predsednica Atifete Jahjaga posle niza protesta opozicionih partija u Skupštini i van nje. Kosovski premijer Isa Mustafa rekao je da izrada statuta zajednice srpskih opština neće početi pre donošenja mišljenja Ustavnog suda. Odbornici Skupštine opštine Stara Pazova na sednici zakazanoj za sutra razmatraće odluku o budžetu opštine za 2016. godinu, kojom je predviđen ukupan obim opštinske kase od 2 milijarde 863 miliona i 988 hiljada dinara, što je u odnosu na rebalansirani ovogodišnji budžet manje za oko 268 miliona dinara. Na dnevnom redu su i programi poslovanja nekoliko javnih preduzeća, a trebalo bi da bude doneta i odluka o dodeli javnog ugovora o javnom privatnom partnerstvu za finansiranje, izgradnju, upravljanje i održavanje kanalizacione mreže. Predloženo je da se posao poveri konzorcijumu firmi Hesalite iz Danske i Finet Inženjering iz Pančeva. Danas je u Domu zdravlja u Staroj Pazovi održana konferencija za novinare na kojoj su direktor Doma zdravlja dr. Aleksandar Omerović, glavna sestra Slađana Grujić i PR ustanove Dalibor Kujundžić sumirali sve postignuto u godini na izmaku i najavili novine u idućoj godini. Kao najveći uspeh spomenuta je akreditacija Doma zdravlja, spomenute su i brojne investicije na svim objektima Doma zdravlja od građevinskih radova na svih 9 ambulanti i 16 objekata i proširenja službi do nabavke novih aparata, od kojih je kao najvažnije istaknut novi rengen aparat vrednosti 5 miliona 850 hiljada dinara. Za iduću godinu najavljena je i reorganizacija službe hitne pomoći kao i sistematizacija radnih mesta po novom zakonu o određivanju maksimalnog broja zaposlenih u javnom sektoru. Sutra u Golubincima zbog elektromontažnih radova od 8 časova i 30 minuta do 10 časova bez struje će ostati potrošači iz ulica Vojačka i Zemunska, a istog dana od 8 do 14 časova u Krnješevcima bez napona će ostati trafostanice Žarković, S izgradnja, Centar Partizanska, Partizanska Nova i Borisa Kidrića. Sinoć je u Staroj Pazovi svečano otvorena kancelarija opštinskog odbora Socijaldemokratske partije Srbije u Beloj zgradi na trgu doktora Zorana Đinđića, a zatim je usledilo predstavljanje reorganizovanog opštinskog odbora ove stranke. Kako je ovo prva kancelarija Socijaldemokratske partije Srbije koja je otvorena na teritoriji opštine Stara Pazova, Slaviša Kostić, predsednik opštinskog odbora Socijaldemokratske partije Srbije u Staroj Pazovi, zahvalio se čelnim ljudima opštine Stara Pazova što su obezbedili prostor za potrebe ove stranke. Osim članova svečanom otvaranju prisustvovali su Marija Labović, član glavnog odbora Socijaldemokratske partije Srbije, predsednik izvršnog odbora pokrajinskog odbora Slavoljub Arsenijević, član izvršnog odbora Srema Zoran Bogićević, predstavnici drugih stranaka iz opštine Stara Pazova i drugi gosti. Inspirisani filmom Eni, profesori osnovne škole Hero Janko Čmelik i Stare Pazove, Anjička Balaž, Andreja Dvornicki i Maho, Lidija Gedeljovski i Ivan Ječmen postavili su na scenu sa učenicima mjuzikl Eni. Mjuzikl je sinoć premijerno izveden u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi pred brojnom publikom. Mali glumci su pored glumačkog talenta pokazali i pevačke i igračke sposobnosti, a svojom pričom o sirotištu gde se odigrava radnja cele predstave, preneli su poruku o važnosti porodice, uzajemnom poštovanju i ljubavi. Pozorišna sekcija u školi Čmeliku uspešno radi već 4 godine. Sledi vesti sporta.
Košarkaški savez Vojvodine na tradicionalnom koktelu koji se organizuje na kraju svake godine u Novom Sadu večeras će nagraditi najuspešnije igrače, košarkaške radnike i klubove za rezultate ostvarene u godini na izmaku. Među nagrađenim klubovima naći će se i košarkaški klub Dunav i Stari Banovaca. Starobanovčani su se našli među nagrađenima zbog sjajnih rezultata ostvarenih ove godine. Osvojili su titulu prvaka u prvoj regionalnoj ligi Grupa Sever bez izgubljene utakmice, plasirali su se u završnicu Kupa Srbije, igrali su drugi nivo, a u prvenstvu druge muške lige posle 12 odigranih kola nalaze se na četvrtom mestu sa 20 bodova. Svečana dodela priznanja obavit će se u Sportsko-poslovnom centru Spens u Novom Sadu. Jutro će sutra biti sveže i maglovito, tokom dana sunčano i relativno toplo vreme. Duvaće slab vetar južnih pravaca. Minimalna temperatura 2, a najviša dnevna 12 stepeni Celzijusa. Pratili ste vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz naš program.